Oboljenje prostate kod muškaraca sve je aktuelnije u poslednje vreme. Lekari ovu bolest nazivaju muška bolest koja sustiže svakog muškarca, a jedino se razlikuje u kom dobu će ga sustići i kojim intenzitetom. Ovaj problem prepoznala je Aleksinačka bolnica koja odnedavno pruža novu mogućnost pacijentima na urologiji. Radi se o endoskopskoj operaciji prostate i bešike savremenom metodom bez reza sa minimalnim gubitkom krvi i skraćuje boravak u bolnici. Kao rezultat dobre saradnje opšte bolnice Aleksinac i kliničkog centra u Nišu vidi se u pomoći univerzitetskih profesora koji u početku prisustvuju operacijama. Ovog puta bio je to poznati urolog i redovni profesor medicinskog fakulteta dr. Ivan Ignjatović. O kakvoj operaciji je danas reč u Aleksincu? Danas je u Aleksincu urađena bipolarna endoskopska resekcija prostate, koja je po prvi put danas na najsavremenijem tehničkom uređaju firme Wolf, koji je bolnica odskoro nabavila, tako da pacijenti mogu da se operišu po standardima Evropske asocijacije urologa, koja je najmasovnija strukovna organizacija. Dakle, preporuka Evropske asocijacije je ovaj tip lečenja. Prve endoskopske operacije prostate i bešike uradio je aleksinački urolog dr. Srbobran Branković. Danas smo uradili prve endoskopske operacije u urologiji. To su operacije koje se izvode kroz prirodne šupljine, bez reza, spadaju u minimalno invazivne i kao takve su veoma bezbolnije, jednostavnije za pacijente, pa i za operatore, ali tek od trenutka kad taj posao dobro uveže. Skraćuje se vreme bolničkog lečenja, znači pacijenti mnogo pre napuštaju bolnicu. Prosto je to efikasnije, manji su gubici krvi, potpuno jednostavnije. Na kraju krajeva to je metoda koja se u Srbiji odavno pa i u Evropi primenjuje, ali mi smo tek ove godine uspeli da nabavimo taj takozvani resektoskop i to najmoderniji aparat, takozvani bipolarni. U čemu je razlika između prethodnih operacija i ovih sada koje se rade savremenom opremom? Pa razlika je u tome, kao što sam rekao, znači ovde nemamo rezove, ulazimo kroz prirodne šupljine, kroz uretru, mušku ili žensku, i možemo sa ovim aparatom u ovom trenutku možemo da radimo dve vrste operacije. To su operacije prostate kod muškaraca i operacije tumora bešike kod muškaraca i žena, naravno, što nije retka patologija. I mislim da je to veliki pomak za našu bolnicu. Pacijentima će ta usluga biti dostupnija, brže će moći da je dobiju. Prosto do sada smo mi sve naše pacijente, to je na godišnjem nivou sigurno 50-60 ljudi, morali da šaljemo u klinički centar Niš, koji je regionalna ustanova i koja ima priliv iz drugih centara, tako da su liste čekanja bile duge. Prosto čekalo se po najmanje 3-4 meseca na takvu vrstu usluge. Mislim da će to sada biti mnogo jednostavnije, mnogo lakše za, pre svega za građane naše opštine, opštine Ražnj, opštine Sokobanje koje gravitiraju ka našoj bolnici. Inače, Aleksinačka opšta bolnica je centralna bolnica za pacijente iz Aleksinca, Sokobanje i Ražnja, a zbog svojih kvalitetnih usluga neretko je posećuju i pacijenti iz drugih opština. Iz Aleksinačke opšte bolnice za vesti televizije Super D+, Dušan Stevanović.